Cene goriva u Bosni i Hercegovini su posljednjih dana u padu, ali samo za kratko, za nekoliko dana, najavljuje se ponovan rast cena benzina i dizela. S obzirom na to da su cijene nafte na svjetskom tržištu bile u padu danima, pad cijena goriva se očekivao i na benzinskim pumpama. Kada je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine, u Tuzli se litar dizela kreće od 2,71 do 2,91 konvertibilnih maraka, dok benzin košta od 2,41 do 2,66 po litru. Što se tiče Sarajeva, litar dizela ide od 2,81 do čak 3,01 konvertibilnih maraka. Benzin košta od 2,5 marke do 2,81 po litri. Cijene goriva u Republici Srpskoj: Banja Luka dizel 2,70 do 2,90 maraka, benzin 2,35 do 2,60 maraka, Bijeljina dizel od 2,73 do 2,79 maraka, benzin 2,38 do 2,47 maraka, Trebinje dizel od 2,82 do 2,87 maraka, benzin 2,42 do 2,67 maraka. Građani poručuju da je i bilo vrijeme da gorivo pojeftini, ali da to opet nije ni blizu realne cijene. Mislim da je inače visoka cijena, previsoka za ove građane, za ova primanja, za ljude srednje klase, penzionere i tako. Trebalo bi još. Nije okej nikako. Smatram da treba da pojeftini baš za još pola marke, jer meni ne odgovara, pošto daleko na posao idem, potrošnja mi je standardno sve veća i veća. Treba da spanje na dvije marke, kako i bilo. Oni vrše klasifikaciju time. Niži. Mi niži sipamo po 20 maraka, a oni da. I dalje vozaju džipove. To je minijaturno, nije to pravi pad. Treba pravi pad, prave cijene, za nas prave, bez penzija, sa malim penzijama i sa platama. Bilo šta da pojeftini, dobro je. Slično razmišljaju i građani u Sarajevu. Očekujem da će pojeftiniti, niko nema razloga da bude cijelo svijetu pojeftinije, u nas samo skuplje. Svi govore koliko je Njemačko, po koga plaća Njemačko, niko ne govori koga plaća Njemačko. Tako? Očekujem, evo. Naravno da znači, mislim, čekamo svi neko normalno pojeftinjenje, evo. Ekonomista Aleksandar Ljuboja poručuje da se sve promjene na svjetskom tržištu nafte osjete i kod nas. Trenutno su povećane svjetske rezerve sirove nafte. Dolazimo sada do zaključaka da se u skladu sa svim tim promjenama mijenjaju cijene kod nas. Mi smo mali kupci, kupujemo pod ne tako povoljnim uslovima i normalno na malom tržištu cijena dostiže nekakva velike iznose koji u jednom momentu guše potrošnju, guše privredu i ulazimo u jako neprijatnu situaciju. Čim reću rastu svjetske rezerve, to daje mogućnosti da mali kupci ko nabavljaju i sirovu i prerađene i da derivate po nižoj cijeni. To se kod nas osjeti. Evo danas imamo drastičan pad cijena u Federaciji, prije toga je bio u Republici Srpskoj. S obzirom na to da je tržište vrlo nestabilno, te da je već došlo do poskupljenja nafte na svjetskoj berzi, iz grupacije za promet naftom i naftnim derivatima Republike Srpske su potvrdili da bi do sljedećeg vikenda opet moglo doći do dizanja cijena za 5 do 10 feninga po litru.